فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Kaže, a gospodar, kaže, huwa al-ma'bud, on je onaj ko se obožava. Gospodar je onaj ko se obožava, on misli na Allah dželešanu. Wa dalilu qawli ta'ala, kaže, a dokaz za to su riječi uzvišenog. Ja juhen nasu ubudu rabbakum ladhi halakakum ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaže, o ljude, obožavajte ili činite ibadet gospodaru svome koji je stvorio vas i one prije vas, da biste bili bogobojazni. A onda u nastavku kaže u drugom ajetu: ledi džale lekumul arda firaša wasama bina wanzala mina samai man fa akhraja bihi mina thamarati rizqan lakum fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun. Kaže, koji je vam je zemlju učinio posteljom, nebo zdanjem, koji s neba spušta kišu i čini da se s njom, da čini da s njom rastu plodovi, hrana za vas. Zato ne činite Allahu druge ravnim, a vi to znate. I navodi jednu zanimljivu stvar nakon toga. Waqal ibn Kathir rahimahullah, kaže poznati učenjak, muhaddis i mufesir ibn Kathir, kaže: al khaliqu li hadhihi al ashiya huwa al mustahiqu lil ibada. Tvorac ovih stvari, tvorac ovih stvari koje spominju u kuranskom ajetu, znači onaj koji je stvorio zemlju, posteljom stvorio, učinio zemlju posteljom, nebo zdanjem, spušta kišu da rastu plodovi i tako dalje, kaže tvorac ovih stvari huwa al mustahiqu lil ibada, on je onaj koji zaslužuje da mu se čini ibadet. Šta hoće time da kaže? Da bi trebali razumjeti iz ovog ajeta, odnosno Allah dželešanu kaže: ako sam ja tvorac svega, sve što sam stvorio, a jesam, znači stvorio sam sve što ima, i vas i to sve što imate, znači ja jedini onda zaslužujem da me se čini ispoljava ibadet. Naravno, ovo govori se u kontekstu, u kontekstu toga negiranja širka. Fela teđ alodillah endada. I kaže, nemojte činiti Allahu drugije ravnim. Kako možete nekog drugog koji nije sve ovo uradio da dižete na stepen Allaha Đelešanu? A da to čovjek zna, da svjesno namjerno to radi. A mi znamo da u praksi postoji širk, da postoje ljudi koji pod izgovorom posredovanja i bliskosti stvorenja kod Allaha Đelešanu upućuju ibadet njima, računajući da se time približava Allah dželešanu ili da oni njemu posreduju kod Allah dželešanu. A islam, suština islama je, suština islama, vjeri, kad bi neko htio, rekao, da mi opiši islam u nekoliko riječi, u rečenci jednoj, opiši mi u jednoj misli. Islam je, znači, potvrđivanje činjenja ibadeta samo Allah dželešanu i negiranje širka. To je suština islama. Znači, da se potvrdi, da se čini ibadet samo Allah dželešanu, da stvorenja njegova, misli se na razumna stvorenja, ljude i džine, da oni čini ibadet samo Allah dželešanu i da se negira širk. A naravno da ovdje se otvara tema, šta je to činjenje ibadet, odnosno tevhid, potvrđivanje tevhida, negiranje širka, šta je to širk, i mi smo govorili o tome stalno, konstantno ponavljam, i to nadolazi u ovom ovdje, i to je najbitnija stvar koju muslima treba, onaj ko ne razumije šta je širk, on je bojac se za njeg da ne razumije šta je islam. Ko ne razumije šta je širk, on u stvari ne može ne razumije šta je suština islama. A može biti vjernik i može biti uvjeren, može godinama vi umirjeti na islama, ali znači onda mu fali osnovno razumijevanje islama. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.